više je namijenjena akcija vozačima da ugase svoje motore dok čekaju zeleno svjetlo, jer kada je u pitanju vazduh koji dišemo, bitna je svaka sekunda bukvalno, tako da to je jedna od aktivnosti i očekuje nas jedna velika planska akcija sadnje, ozelenjavanje javnih površina i tu se čeka da, pa otprilike da prođe neki 15. novembar kada biljke odbace svoju lisnu masu, tako da posle 15. novembra će se realizovati i ova akcija, radi se o zelenjavanju javnih površina gdje smo se fokusirali na obod industrijskih zona.